Dobar dan. Za ovu emisiju pripremili smo zanimljive teme. Ali počinjemo od onoga od čega se živi. Od novca predviđenog za agrobudžet u 2020. godini. Taj novac će biti veći za 8,3 miliona eura, što znači da će agrobudžet iznositi 61 milion eura. Na nedavnoj prezentaciji agrobudžeta, na imanju nekada poznatog rukometaša Mladena Rakčevića, a sada poznatog vinogradara i vinara, potpredsjednik vlade i ministar poljoprivrede i ruralnog razvoja, magistar Milutin Simović je naglasio da je ovakav agrobudžet nova prilika za crnogorsku poljoprivredu. Treba još dodati da su sve oblasti procentualno povećane što se novca tiče. Potpredsjednik vlade i ministar poljoprivrede i ruralnog razvoja Milutin Simović na prezentaciji ovogodišnjeg agrobudžeta saopštio je dobru vijest. Agrobudžet za 2020. godinu iznosi 61 milion eura i za 8,3 miliona je veći u odnosu na prošlu godinu. Ovako, izdašna sredstva su samo jedan od konkretnih rezultata ostvarenog ekonomskog rasta. Povećanje podrške iz evropskih fondova rezultat je ostvarenog napretka u evropskim integracijama i odgovorne politike koju sprovodi vlada Crne Gore. Agrobudžet se sa pravom, kaže potpredsjednik vlade, može nazvati domaćinski, evropski i razvojni. Domaćinski, zbog stalnog rasta sredstava koje vlada obezbeđuje iz nacionalnog budžeta, ove godine smo obezbijedili 33,3 miliona eura nacionalnih sredstava i to 24,4 miliona iz budžeta i 9 miliona kreditnih sredstava. Ovaj agrobudžet je i evropski, jer u strukturi izvora finansiranja značajna sredstva opredjeljena su upravo iz evropskih predpristupnih fondova, precizno 26,5 miliona eura. On je i evropski, jer po njegovoj strukturi, obuhvatu i namjenama mjera koje su važan izraz usaglašavanja naše politike sa evropskom poljoprivrednom politikom. Razvojni je, jer će ovako kreirane mjere agrobudžeta, udružene sa učešćem poljoprivrednika i preduzetnika i lokalnih zajednica, samo u ovoj godini za rezultat imati realizovane i pokrenute investicije u iznosu od oko 100 miliona eura. Investicije koje postiču unapređenje konkurentnosti, povećanje obima proizvodnje, usvajanje standarda bezbjednosti i kvaliteta, razvoj nove seoske infrastrukture i razvoj kapaciteta institucija. Zbog svega toga, ovogodišnji agrobudžet je nova, dobra prilika i za dobre domaćine, i za dobre preduzetnike, i za dobro organizovana udruženja, i za lokalne zajednice, i za efikasne institucije. Znamo šta hoćemo. Uspješne domaćine i uspješne preduzetnike. Imamo strategiju kako da ih podržimo i imamo iz godine u godinu više novca za to. O tome najbolje svjedoče brojni novi proizvodni i prerađivački kapaciteti širo Crne Gore. Osluškujući potrebe naših poljoprivrednika i preduzetnika, došlo se do kvalitetnijih rješenja. Stoga će ulaganje u sve oblasti ove godine biti veća. U strukturi agrobudžeta definisane su tri oblasti podrške: poljoprivreda, ribarstvo i operativni program. Ukupno je definisano 57 mjera. Za tržišno-cjenovnu politiku definisano je 10 mjera i opredijeljeno 9,3 miliona eura, što je povećanje za 1,3 milion u odnosu na prošlu godinu. 23 mjere u iznosu od 40 miliona eura odnose se na ruralni razvoj, što predstavlja rast podrške ruralnom razvoju od 7,3 miliona.
Za sektor ribarstva obezbijeđena je podrška u iznosu od 2,24 miliona eura, što je povećanje za oko 700 hiljada eura. Za bezbjednost hrane, zdravstvenu zaštitu životinja, fitosanitarne mjere i za razvoj kapaciteta u ovim važnim oblastima usmjereno je 4,2 miliona eura, odnosno 50% više u odnosu na prošlu godinu. Za direktna plaćanja definisano je 6 programa u iznosu od 8,2 miliona eura, što je povećanje za više od milion eura u odnosu na prošlu godinu. Otvorene su brojne mogućnosti za ostvarivanje značajne podrške na gazdinstvima. Nastavljamo sa širokim obuhvatom korisnika i u stočarskoj i biljnoj proizvodnji. Povećali smo iznos opredijeljenih sredstava za premije u stočarstvu sa 3 na 3,5 miliona eura. Gazdinstva koja ostvaruju pravo na premiju po grlu od ove godine dobijaju premiju za svako grlo, a ne samo za grla preko predviđenog minimuma. Na ovaj način odgovorili smo na dugogodišnje zahtjeve i očekivanja farmera da se sva grla obuhvate premijama. Kako to izgleda na primjeru govedarstva? Od ukupno 4860 gazdinstava koja ostvaruju pravo na premiju po grlu, njih 51% ima 3 do 5 grla. Dakle, najveću korist od ove novine osjetit će mala gazdinstva. Takav efekat osjetit će i gazdinstva i u sektorima ovčarstva i kozarstva. Mislimo da je ova novina da ima svoju pravednost. Na primjer, domaćinstvo koje ima 5 grla, umjesto dosadašnjih 210 eura, dobit će 350 po osnovu samo ove jedne mjere. Nastavljamo sa mjerama za unapređenje kvaliteta sirovog mlijeka. U prošloj godini skoro 60% otkupljenog sirovog mlijeka bilo je u skladu sa kriterijima EU ili 10% više u odnosu na 2018. Naša je ambicija, zajednička, da nastavimo sa mjerama za unapređenje kvaliteta kako bi svo otkupljeno mlijeko bilo evropskog kvaliteta. Novina je da će od sredine ove godine sredstva podrške biti uplaćivana direktno na žiroračun proizvođača, što je bio njihov sve češći zahtjev, rekao bih neslučajno. Na ovaj način će proizvođači mlijeka znati koliki iznos premija ostvaruju od države, a koliki je iznos koji dobijaju od mljekara. Podstaknuti rezultatima u prethodne 3 godine, i ove godine nastavljamo sa mjerom podrške preradi mlijeka na gazdinstvima. Kao rezultat velikog interesovanja proizvođača za ovu mjeru, povećali smo sredstva podrške za 50% sa milion na milion i pol eura. Prije 2 godine, kada smo počeli sa ovom mjerom, imali smo 278 korisnika podrške, dok smo u prošloj godini imali 1534. Ove godine smo pojednostavili proceduru za podnošenje zahtjeva za premiju i približili je proizvođačima. Zahtjev se podnosi u regionalnim kancelarijama ministarstva zajedno sa ostalim premijama u stočarskoj proizvodnji. Naglašavam izuzetne rezultate ove mjere. Podsjetit ću da smo registrovali 2000 poljoprivrednih gazdinstava na kojima se prerađuje mlijeko i koji te mliječne proizvode plasiraju na tržište. Na tim gazdinstvima 2 puta godišnje analiziraju se gotovi proizvodi i na taj način se dobijaju podaci o kvalitetu i zdravstvenoj ispravnosti tih proizvoda. Dobili smo podatke o načinu plasmana za preko 30 miliona litara mlijeka, od kojih je proizvedeno i na tržište plasirano preko 3500 tona sira i kajmaka tokom prošle godine. Na primjeru, za 2 mjere za stočarstvo možemo vidjeti koliko gazdinstvo može da ostvari premiju na godišnjem nivou po osnovu podrške po grlu i premija za mlijeko. Dakle, samo za ove 2 mjere. Uočavamo da gazdinstvo koje ima 10 krava i daje mlijeko na otkup može ostvariti podršku od najmanje 5.080 eura na godišnjem nivou
i to samo ponavljam za ove dvije mjere. Obezbijedili smo 16% više sredstava za direktna plaćanja u biljnoj proizvodnji. Povećali smo iznos subvencija sa 180 na 200 eura po hektaru obradive površine, odnosno na 210 eura za mlade farmere. Krajem prošle godine, podsjetit ću da je Vlada usvojila predlog izmjena i dopuna Zakona o akcizama, predložila da poljoprivredni proizvođači budu oslobođeni plaćanja akcize za gorivo na registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima. Na ovaj način, poljoprivrednici će, nakon usvajanja izmjena i dopuna tog zakona, ostvariti dodatnu podršku od 40 do 60 eura po hektaru. Nastavljamo sa podrškom proizvodnje sjemenskog materijala, proizvodnje duvana, revitalizaciji starih vinograda, proširenju asortimana vina i širenju vinske kulture. Podrška za organsku proizvodnju, 16% više sredstava za direktna plaćanja i izdašnija podrška za pčelare, samo su dio ovogodišnjeg agrobudžeta. Povećali smo i podršku pčelarstva. Ove godine opredijeljeno je 400.000 eura za ovaj sektor. Izašli smo u susret zahtjevima pčelara i povećali podršku za nabavku matica, povećali podršku za preradu voska i od ove godine uključili smo podršku za nabavku opreme i pribora. Biće nastavljeni školski program, odnosno besplatni zdravi obroci za djecu u školama, koji se pokazao kao veoma uspješan u prošloj godini i koji doprinosi stvaranju zdravih prehrambenih navika kod djece nižeg školskog uzrasta. Naredne školske godine, pored Kolašina, Danilograda, Bijelog polja i Berana, program ćemo proširiti na Andrijevicu, Šavnik, Plužine, Žabljak, Mojkovac, Petnicu i Ulci, upravo onako kako smo i najavili. Očekujući nastavak trenda rasta, broja zaključenih osiguranja od šteta, opredijelili smo veća sredstva i za ovu mjeru. U skladu sa našim opredjeljenjem da razvijamo organsku proizvodnju, i ove godine smo u okviru mjera za održivo gazdovanje prirodnim resursima izdvojili kao dominantnu podršku upravo organskoj proizvodnji. Kroz mjere agrobudžeta data je podrška očuvanju tradicije u našoj državi. Nastavljamo da valorizujemo specifičnosti i tradiciju u proizvodnji podrškom unapređenju kvaliteta domaćih proizvoda i zaštitom naziva proizvoda. Za jačanje konkurentnosti definisano je 17 mjera i opredijeljeno je 36,6 milijuna eura. Potpredsjednik Vlade je najavio i četvrti veliki investicioni ciklus u okviru IPART projekta. Ugovorena su 264 projekta za dvije mjere. Krajem prošle godine realizovane su i prve isplate korisnicima podrške, a tokom ove godine očekujemo veliki investicioni zamah kroz završetak započetih projekata i isplatu podrške. Ugovaranje novih projekata za javne pozive koji su završeni ili koji se pripremaju za objavu. U ovom trenutku samo kroz IPART program realizuju se investicije od preko 25 milijuna eura uz bespovratnu podršku od oko 10 milijuna. Kroz drugi javni poziv za preradu, pred sam kraj prošle godine, pristigla su 52 zahtjeva vrijednosti investicija preko 38 milijuna eura i očekivanom bespovratnom podrškom od oko 16 milijuna eura. Ovih dana je upravo u toku administrativna provjera zahtjeva, nakon čega slijedi terenska kontrola, zatim ugovaranje i početak novog, nazvao bi ga, drugog velikog investicijalnog ciklusa. Najavili smo da ćemo tokom februara, dakle u narednog mjeseca, objaviti drugi javni poziv za podršku primarnoj proizvodnji, što će biti treći novi veliki investicijalni ciklus. Sa velikom sigurnošću možemo najaviti da ćemo sredinom godine, nakon dobijanja akreditacije, objaviti i prvi javni poziv
za diverzifikaciju aktivnosti, što će biti četvrti novi veliki investicioni ciklus. Značajno interesovanje naših farmera odnosi se i na mjere podrške koje se finansiraju iz nacionalnog budžeta. I zato ih i danas pozivam da iskoriste ove nove izdašne prilike. Ohrabruje nas rast interesovanja iz godine u godinu za podršku vinogradarstvu i vinarstvu, nabavci mehanizacije, povrtarstvu, nabavci stoke, nabavci opreme za mužu i drugim mjerama, pri čemu smo ove godine definisali dodatnu podršku za mlade i za žene. I novina je što smo definisali dodatnu podršku za one koji su osigurani po osnovu poljoprivrede kod određenog broja ovih mjera. Podrška mladim farmerima ostaje jedan od prioriteta ministarstva. Kao i do sada, mladim koji ispunjavaju uslove bit će na raspolaganju podrška u iznosu od 10.000 eura bespovratnih sredstava. Ove godine očekuje se i ubrzana implementacija MIDAS 2 projekta. Kroz podršku za nabavku opreme za projekte kuće voća, kuće maslina, kao i podršku za realizaciju brojnih drugih aktivnosti koje su planirane u okviru ovog važnog projekta koji realizujemo u partnerstvu sa Svjetskom bankom. Za održivo gazdovanje prirodnim resursima definisali smo 4 posebne mjere sa ukupnim iznosom 780.000 eura. Novina je povećanje premije za izdik na katune sa 10 na 12 eura po uslovnom grlu. Želimo da i ovom mjerom damo podršku očuvanju tradicije u Crnoj Gori. Da bi se razvijalo selo, mora se ulagati u infrastrukturu, kaže resorni ministar. Vodilo se i vodit će se računa i o tome. Nastavljamo snažno izgradnju seoske infrastrukture. Za ovu namjenu zajedno vlada, Međunarodni fond za razvoj poljoprivrede IFAD i lokalne zajednice uložit će najmanje 4,5 miliona eura. Izgradit ćemo desetine novih kilometara asfaltnih puteva, ruralnih i nove vodovode i nove akumulacije. Osvrnuo bih se na mjeru staračkih naknada, uz podsjećanje da je realizacija ove mjere otpočeta 2002. godine. Bilo je različitih komentara u odnosu na nju. Bilo je onih koji su smatrali da će ta mjera trajati godinu ili najviše dvije i da će se odustati od nje. Čuli su se i stavovi da je ta mjera isključivo socijalna i da joj nije mjesto u agrobudžetu. Mi smo smatrali da je ova mjera pravedna i da je bila opravdana da se uvaže oni koji su cijeli život proveli na selu, radili težak posao, sačuvali život, tradiciju i običaje na našem selu. Sada je sve to dobra osnova za razvoj ruralnih područja. Sada smo posebno ponosni što smo tu mjeru uveli, što smo je realizovali u kontinuitetu svih ovih godina i što sada možemo da kažemo da ima sredstava za staračke naknade, a ne manjkaju sredstva za razvoj. Podsjetit ću da je u decembru prošle godine bilo 3511 korisnika ove mjere, od čega je 75% sa sjemena. Sektor ribarstva također ima obezbijeđenu podršku u iznosu od 2,24 miliona, 700 hiljada više u odnosu na prošlu godinu. Sektor ribarstva i ove godine podržat ćemo kroz dva programa. Podrška razvoju morskog ribarstva i marikulture i podrška razvoju slatkovodnog ribarstva i akvakulture. Trend rasta podrške sektoru ribarstva nastavljen je i u ovoj godini. U poređenju sa prošlom, podrška je povećana 44% na ukupno 2,24 miliona eura. Mjera jačanja profesionalne ribolovne flote predstavlja dio višegodišnjeg programa i napora koji ulažemo u obnovu i modernizaciju ribolovne flote, čija prosječna starost iznosi čak više od 40 godina. Ova mjera doprinijeće unapređenju bezbjednosti i, što je posebno važno, sigurnosti na moru naših ribara, kao i boljem ulovu ribe. Ukupni planirani iznos sredstava u 2020. godini
povećan je za 80.000 eura i iznosi 280.000 eura. Novinu ove godine predstavlja i povećanje iznosa sredstava namijenjenih za mali privredni ribolov po pojedinačnom zahtjevu za podršku koji je povećan sa prošlogodišnjih 5.000 na 6.500 eura. Čime je upravo odgovoreno zahtjevu ribarskih udruženja koji su aktivno učestvovali svojim predlozima u kreiranju agrobudžeta. Mjera održivog upravljanja i očuvanja resursa ribe i drugih morskih organizama pretrpjela je značajne dopune. Dijelu ove mjere kojom se podržava Institut za biologiju mora, u ovoj godini dodata je aktivnost uvođenja inovativnih rješenja za poboljšanje kvaliteta stanja životne sredine na uzgajalištima morske ribe. Navedena aktivnost je kreirana u susret ne baš dobrim rezultatima stanja životne sredine ispod samih uzgajališta. Tako da želimo da oporavak navedenih staništa uradimo na način koji se pokazao kao dobra praksa na regionalnom nivou. Za ovu mjeru opredeljeno je 122.000 eura. U okviru nastavka realizacije MIDAS 2 projekta u ovoj godini naglasak će biti stavljen na unapređenje kopnene infrastrukture za ribare, kao što je izgradnja ribarske luke u opštini Ucinj na lokalitetu Rt Đeran. Također, obezbijedit će se podrška ribarima malog obalnog ribolova kroz grantove za nabavku novih plovila i opreme, unapređenje inspekcije i kontrole ribolovnih aktivnosti kroz nabavku plovila za inspekciju, koji bi trebao biti isporučen do sredine februara. Za ovu mjeru opredijeljeno je 1.500.000 eura. Za bezbjednost hrane, zdravstvenu zaštitu životinja, fitosanitarne mjere i razvoj kapaciteta u ovim važnim oblastima usmjereno je 4,2 miliona eura, odnosno 50% više. Uprava za bezbjednost hrane, veterinu i fitosanitarne poslove realizovat će 4 programa. Program mjera bezbjednosti hrane i hrane za životinje, program obaveznih mjera zdravstvene zaštite životinja, program fitosanitarnih mjera i razvoj i jačanje kapaciteta kroz MIDAS 2. Zajednički ciljevi ovih mjera su očuvanje zdravlja životinja i bilja, a time i zdravlja ljudi, odnosno javnog zdravlja, kao i obezbjeđivanje zdrave i kvalitetne hrane. Za program obaveznih mjera zdravstvene zaštite životinja obezbijeđeno je 2,34 miliona eura ili skoro 45% više nego prošle godine. U susret sve većim globalnim izazovima koji su vezani za bolesti životinja. Uspješnost provedene preventivne mjere vakcinacije protiv bolesti plavog jezika i kvrgave kože rezultirale su suzbijanjem ovih bolesti i u ovogodišnjem budžetu bit će zamijenjene programima monitoringa, odnosno nadzora, za kontrolu ovih bolesti, pri čemu za bolest kvrgave kože će i dalje biti obezbijeđena finansijska podrška od strane Europske komisije. Ministarstvo poljoprivrede, Uprava za bezbjednost hrane i Savjet za zaštitu životinja u saradnji sa nevladinim organizacijama iz oblasti zaštite životinja su u prethodnom periodu preduzeli brojne aktivnosti u cilju rješavanja problema kontrole populacije pasa. I pored svega toga, rezultati su izostali, jer na ulicama gotovo svih gradova vidljiva je velika populacija pasa lutalica. Vjerujem da ćemo uz nastavak aktivnosti Uprave za bezbjednost hrane dalje u saradnju sa nevladnim organizacijama iz ove oblasti imati i znatno angažovaniji odnos lokalnih samouprava. Siguran sam da će vrijedni poljoprivrednici i preduzetnici u ovogodišnjem agrobudžetu prepoznati svoje nove dobre prilike i da će ih iskoristiti da unaprijede svoju konkurentnost i kapacitete, usvoje nove standarde kvaliteta i bezbjednosti, osvoje nova tržišta, otvore nova i osiguraju postojeća radna mjesta i doprinesu ukupnom ekonomskom rastu i unapređenju kvaliteta života. Ono što im mogu poručiti je da ćemo i dalje biti sa njima na terenu, da će se njihov glas čuti i razumjeti i da ćemo se zajedno radovati novim iskoracima i našim novim zajedničkim pobjedama.
i ova prezentacija održana je na imanju proslavljenog crnogorskog rukometaša Mladena Rakčevića u Riječkoj Nahi. Povod za to je što je Mladen uspješnu sportsku karijeru zamijenio vinogradarstvom. Na redu je prilog o uzgajalištu divljači u Bjelopoljskoj Bistrici, gdje se na 60 hektara nalazi sada oko 700 jelena lopatara i muflona. Iako se ovo uzgajalište razvija već 10 godina, tek nedavno je zaokružena sva zakonska procedura. Ovo uzgajalište treba da bude osnov za razvoj lovnog trofejnog turizma na sjeveru Crne Gore. Ali vlasnik smatra da će moći da prodaje meso divljači i ekskluzivnim restoranima, ali da će također moći i da prodaje žive primjerke onima koji se spremaju za nova uzgajališta. Rezerva divljači u Bistrici kraj Bijelog Polja, iako je tek nedavno registrovan kao uzgajalište, postoji skoro 15 godina. Proistekao je kao rezultat velike strasti i ljubavi poznatog lovca Petra Novovića prema lovu i divljim životinjama. Rezervat koji se prostire na oko 60 hektara trenutno broji oko 650 primjeraka jelena lopatara i muflona. Tu smo na nekih 10 do 15 hektara, početno to stado divljači je bilo. Kasnije smo u narednim godinama svake godine širili ovo uzgajalište divljači kupovinom, znači zemljišta od komšija, rođaka, tu prijatelja koji su se tu ograničili sa nama. Tako da smo došli do površine od cirka nekih 64-65 hektara, od koga je nekih 40 hektara moje privatno vlasništvo, a ovaj ostatak smo u zakupu kod uprave za šume po njihovom rješenju plaćamo taj godišnji zakup koji su oni odredili. Potiče ideja od moga oca, on je taj koji je vrhunski, odnosno stari lovac i to je neka njegova pasionirana ljubav prema divljači. On je to počeo, kažem, prije jedno 15 godina i već je tako da je on glavni začetnik te ideje. Ja sam, eto, s obzirom da imam već u godinama dosta ostario, slabo pokretan, ja sam preuzeo tu ideju da, odnosno ovaj projekat da nastavim dalje i da ga dalje realizujem. Danas je riječ o uzgajalištu. Ovo se zove po zakonskoj proceduri uzgajalište divljači, jer formalno lovište ne može biti u zatvorenom prostoru. Znači, ovo je uzgajalište divljači u takozvanim kontrolisanim uslovima na kojem funkcionišu, znači, dvije vrste divljači. To je jelen lopatar i muflon. Trenutno mislim da imamo da smo narasli na nekih 600-650 jedinki, od kojih je nekih 400-450 jelena lopatara, a ostatak su muflone. Treba istaći da jelen lopatar, kao ni muflon u Crnoj Gori, nijesu autohtone vrste. Pradomovina jelena lopatara je mala Azija, istočno Sredozemlje, sve do Irana i Iraka. U Evropi se uspješno prilagodio, najviše u Mađarskoj, Njemačkoj, Slovačkoj, Češkoj i Bugarskoj. Jelen lopatar je vrsta takozvane plemenite divljači koja je vrlo zahtjevna za lovce, odnosno dosta pasionirani lovci su zainteresovani za lov na trofeje jelena lopatara. Kod njega je karakteristično što mu najbolji primjerci rogova su tu od neke starosti od neke 5. do 8. godine, kasnije on gubi na kvalitetu i vrlo interesantna stvar što njemu svake godine opadaju rogovi, znači svake godine opadaju rogovi i sljedeće godine rastu drugi. Za razliku recimo od muflona koji isto tako tu najveći kvalitet rogova isto tako dostiže od neke 5. 8. 9. godine, ali njemu ne opadaju rogovi, nego konstantno od kako počnu da rastu maltene do smrti dobijaju na kvalitetu. Koji je to mjesec kada opadaju rogovi jelena? Pa njemu opadaju rogovi u toku ljeta, znači kad počnu jednostavno, tako da se on lovi u prilike najbolji kvalitet rogova i ta nekakva varijanta kad može da se lovi jelen lopatar je od novembra mjeseca do kraja februara.
svake godine njemu rastu u stvari veći rogovi. Upravo tako. Znači, ali u periodu od starosti od 5. do 8. 9. godine, tad postiže se najbolji kvalitet rogova. I koliko su stare vaše jedinke u ovom rezervatu? Pa imate tih najstarijih, znači od 8, 9, koji se ostranjuju, jer to u ovim uslovima, znači u varijanti uzgajališta divljači, čovjek, znači mi moramo da vršimo tu prirodnu selekciju dok je to u lovištima na otvorenom prostoru sama priroda regulisala i tako. Znači taj lov koji se radi, to je takozvani kontrolisani lov, gdje se isključivo ti najstariji primjerci ili eventualno bolesni stari maknu iz lovišta na određeni način da ne bi došlo do nekakve lošeg priploda i oploda i stvaranja nekih primjeraka koji ne mogu da žive, jednostavno koji ne mogu da opstanu u prirodi. Znači da je to neka kontrolisana selekcija koju vi vodite? Upravo tako, znači čovjek mora u zatvorenom prostoru da vrši tu kontrolisanu selekciju. Porijeklo muflona je Sardinije i Korzika, odakle je prenešen u druge zemlje i gaji se uglavnom u ograđenim lovištima. Mužjak muflona ima snažne, unazad povijene rogove, slične rogovima ovce koji predstavljaju vrijedan lovni trofej. I muflone i jelene lopatari su predviđeni da u ovim vremenskim uslovima borave na ovim temperaturama i na ovoj nadmorskoj visini. Znači oni ovdje imaju dovoljno hrane, imaju šumu gdje da se sklone, a inače ovdje trenutno ne možete da vidite, ali ako je ovo uzgajalište u okviru nekakvog nepravilnog kruga, kroz čitavo uzgajalište protiče jedan planinski potok koji nikako ne presušuje, tako da je hrana, voda, sve im je tu obezbijeđeno. Maltene idealni uslovi za tu vrstu divljači. Da se vratimo na ovu priču oko trofeja. Tu postoji pravilnik na koji način ćete izlovljavati koju vrstu? Pazite, to što je pravilnik je bodovanje, odnosno kvalitet trofeja samih rogova je svjetski standard. Znači ono što se izboduje kod nas, ta isti takav i bi imao isti broj bodova bilo gdje u svijetu. Znači to je svrha tih lovaca da mi imamo određen jedan zavjedan broj primjeraka, da ih privučujemo, da oni dođu, da ostrijele taj selektivni lov da obave ovdje kod nas, ali uz neku skromniju, odnosno da kažem puno prijamljiviju cijenu nego što bi oni to platili u nekoj drugoj zemlji u okruženju. Do sada to niste radili, tek planirate da to malo... Pa radili smo nešto što smo morali da radimo, iskreno da kažem, imali smo tu nekih malo problema oko dobijanja dozvole. Sad veći je broj razloga oko legalizacije ovog, tako da kažem, uzgajališta. Jedna od svrha je možda i to što je to pionirski neki poduhvat u Crnoj Gori, gdje ljudi koji donose te odluke, koji donose određena pozitivna rješenja, nisu baš upućeni u ovu problematiku. Malo je tu ima i ljudi koji su možda u nekom prethodnom rukovodstvu i opštini, možda i na nivou Ministarstva poljoprivrede nisu imali sluha za ovaj projekat, ali eto uz pomoć, tako da kažem, aktualnog rukovodstva u Bijelom Polju i uz nesebičnu podršku ljudi koji su na čelu Ministarstva poljoprivrede i ruralnog razvoja, gdje posebno bih istakao gospodina Milosa Avanđelića koji pokriva taj resor, odnosno na čelu je direktorata u čiju oblast pada i uzgajalište, odnosno lovstvo, tako da smo tu maltene pri samom kraju da tu papirologiju, odnosno sve dozvole potrebne za potpuno funkcionisanje zakonito ovog uzgajališta dovedemo do kraja. Osnovna djelatnost ovog uzgajališta bit će lovni turizam, odstrel jedinki zbog trofeja, prodaja divljači restoranima, ali i prodaja živih primjeraka budućim uzgajalištima i rezervatima. Rezervat je predviđen da ima neke 3 ili 4 vrste takozvane, hajde da kažem, ekonomske valorizacije. Jedna od varijanti je kroz taj selektivni lov koji sam rekao, odnosno kroz selekciju koju mi vršimo, je lov na trofeje, znači da zadovoljimo ljude iz Crne Gore, iz regiona, iz okruženja koji su lovci na trofeje, bilo na jelene lopatara, bilo na muflona, znači to je jedna. Druga bi bila snabdijevanje određenog broja restorana koji bi na meni udržali to meso od divljači, ali sa porijeklom koje je nesporno, sa ugovorom koji treba da sklopimo sa jednom klanicom i uz normalno pregled veterinara o zdravstvenoj ispravnosti tog mesa. Treća varijanta bi bila za ljude koji u Crnoj Gori i u okruženju planiraju da se bave ovom djelatnošću, znači da i oni formiraju nekakvo uzgajalište divljače, bilo kroz prodaju, bilo kroz pozemljivanje divljači kad bi oni posle samim priplodom, odnosno vratili tu određeni broj primjeraka. I četvrta
možda neka ovako sad trenutno i aktuelna priča je u turističke svrhe valorizacija, jer u ovom kraju je u toku projekat valorizacije Đalovića pećine, tako da planiramo da i to uključujemo u turističku ponudu Bijelog polja, da bi posjetioci koji bi dolazili da obiđu Đalovića pećinu imali šta da vide ovdje određeni broj primjeraka divljači, da jednostavno da se fotografišu, da obiđu i da vide i tako. U okviru uzgajališta trenutno funkcionišu, odnosno su zapoštena dva stalno zapoštena radnika koji su normalno osigurani i primljeni, primaju prijavljeni. U planu je kasnijom, znači realizacijom i kada budemo imali nekakav određeni koliko toliko korektan prihod od valorizacije ovog uzgajališta, širenje nekih kapaciteta, to jeste pravljenje jednog lovačkog doma, možda u ovom potoku koji prolazi kroz uzgajalište da počnemo da uzgajamo jednu potočaru pastrmku koja bi također imala svoju valorizaciju na tržištu. Samim tim bi se stekli uslovi za zapošljavanje sigurno makar još 2 do 3 čovjeka. Inače, riječ je o biljojedima. Šta sve od hrane koriste? Radi se o klasičnim biljojedima, to je pripadaju takozvanoj, da kažem, plemenitoj vrsti divljači. Oni tokom ljeta, s obzirom da ima ovdje kombinacija šume ili vade, pasu u travu, dosta brste to drveće tokom ljeta, jeseni. Prihranjuju se tokom zime sijena koje obezbijedimo u sasvim dovoljnim količinama. Mislim da je ovo uzgajalište, ajde da kažem i to, dosta zahvalno i za te ljude koji su na ovom području, od kojih mi otkupljujemo to sijeno koje oni imaju kao višak, koje mi otkupljujemo. Imamo 2 velika senjaka gdje smjestimo to i samim tim prihranjujemo, osim sa sijenom, prehranjujemo, kao što ste vidjeli prethodno snimajući, i sa kukuruzom. Dodaje se još zbog kvaliteta, takav je procedura i određena količina soli. Da li ste do sada imali neku podršku na lokalnom ili državnom nivou vezano za ovaj? Što se tiče, do skoro nisam imao podršku od lokalne samouprave, ali kao što rekao, novim rukovodstvom jesam i Ministarstvo poljoprivrede također sa ljudima koji su na čelu ministarstva. Posebno bih istakao svojevremeno kada smo formirali ovo uzgajalište, imali smo vrlo zahvalnu podršku od investiciono-razvojnog fonda, i to prije 5-6 godina, 7, kada smo u 2 navrata imali kreditnu podršku od njih, kada je na čelu tog fonda bio pokojni sada dr. Dragan Lajović, koji je prepoznao ovo kao jedan vrhunski ovako projekat, gdje su nam te kreditne linije zaista pomogle da dođemo do ovoga do čega smo sada došli. S obzirom na to da je ovo, kako ste rekli, pionirski posao, da li imate nekih problema? Problema uvijek ima, ali probleme su takvi da sam ja čovjek koji se bori sa problemima, a ne da kuka nad problemima. Problema je bilo pogotovo u toj zakonskoj regulativi. Onda je bilo problema što nemate koga da pitate kad ne idete na nekakav stručni problem u uzgajanju ove divljače. Evo kao jedan primjer, naveo bih, mi smo nekada iz neznanja na početku formiranja ovog uzgajališta držali srndaće. Međutim, nismo znali, iskreno da budem, da na jednom području ne mogu da funkcionišu te 3 vrste divljači. Znači, jelen lopatar, srndaće i mufloni, jer definitivno dolazi do tog nekog međusobnog parenja i pojave nekih degenerika, što bi se reklo, u lovištu, odnosno u uzgajalištu. Tako da smo te srndaće makli i ostale su recimo ove 2 vrste, jeleni lopatar i mufloni. Kasnijom saradnjom sa određenim ljudima sa Poljoprivrednog fakulteta i sa Šumarskog fakulteta u Beogradu, došli smo do saznanja da bi eventualno u uzgajalištu mogli da borave još divokoze. Međutim, njih u Crnoj Gori su na nivou maltene statističke greške. Nema ih, pokušali smo nešto da iz Srbije eventualno uvezemo to, međutim vrlo je to, oni su to i kod njih je ona ugrožena vrsta. Oni su prema nekim mojim saznanjima prije par godina imali jedan veći uvoz iz Rumunije, ali nisam uspio to da obezbijedim. Znači, to nam je nekakav eventualno plan u nekom narednom periodu kad bi mogli da nabavimo divokoze, i potreba nam je za uvozom možda još 2-3 komada ovako jačih, mlađih mužjaka, muflona, kako bi za nekakav
pravu valorizaciju ovog uzgajališta, znači za neki 4-5 godina i kod muflona imali veći broj dobrih trofeja za ostale, znači kvalitetnih trofeja imamo i sad, ali da povećamo taj broj visoko kvalitetnih trofeja, za razliku recimo kod jedna lopatara imamo baš dovoljan broj trofeja za ostale. Treba istaći da su uzgajališta u Crnoj Gori postojala još u vrijeme knjaza Nikole tokom druge polovine 19. vijeka, i to uzgajalište na rijeci Crnojevića, Topolica u Baru i Trebjesa u Nikšiću. Ti lovni rezervati nazivani su gospodarevi zabrani ili dvorska lovišta. Oni su u nekom smislu bili prvijenci zaštite divljači i drugih prirodnih vrijednosti. Ovo je jedna vrsta, čisto da kažem, čisto da privakne ljudima, iako se radi po svim standardima, po svim propisima, ipak je ovo nekakav način borbe sa prirodom. Znači, neke prirodne procese preuzima čovjek da radi, tako da tu svaka greška može biti fatalna i nešto raditi, nešto improvizovano, nešto što nauka ne priznaje. To znači da se mufloni i jeleni lopetari dobro slažu? Apsolutno. U zemljama Evropske unije lovci troše 70% novca na turističke usluge, a 30% odlazi na plaćanje odstrela. Zato ovakva uzgajališta predstavljaju veliku šansu za razvoj lovnog turizma u Crnoj Gori. Zamisli da možeš da se dupliraš i sve stigneš. S Telekom Me aplikacijom kao da možeš. Uživaš s onima koje voliš i istovremeno platiš račun. Možeš istraživati svijet i ostati povezan sa svojim svijetom. Možda ne možeš kontrolisati sreću kada ste zajedno, ali troškove definitivno možeš. A sada možeš učiniti pravu stvar i duplirati je, ali stvarno. Hajde da udružimo snage i zajedno nabavimo savremene instrumente za operacioni blok dječje bolnice. Doniraj jednim klikom i mi ćemo duplirati tvoju donaciju. Preuzmi aplikaciju sada, jer zajedno stvaramo svijet novih mogućnosti. Telekom. Nakon požara i štete koju je pretrpjela, kompanija Franca je obnovila svoju proizvodnju i, ono što je isto toliko važno, uspjela da povrati evropski izvozni broj. Naša ekipa je posjetila tu kompaniju. Hilmija Franca kaže da nije bilo lako nakon katastrofe koja je zadesila njihovu kompaniju stati na noge, ali uz podršku države uspjeli su. Najvažnija stavka je u ovom trenutku povratiti izvoznički broj. Poslije katastrofe koja nas je zadesila, mi smo momentalno i taj broj evropski izgubili koji smo ga željno očekivali i koji smo ga koristili 2-3 godine do ovog našeg nemilog slučaja. Znači, sve smo radili da povratimo tržište, da ne ostanemo bez naših kvalitetnih proizvoda, bez naše proizvodnje, jer smo mi bili poznati po mnogim proizvodima, posebno domaćim proizvodima. I bilo nam je stalo samo kako izaći na tržište, kako opstati na tržištu i normalno kako taj broj opet vratiti. Mi smo u rekordnom roku sa mnogo odricanja, prvo moja porodica, moji saradnici, moji radnici sa mnom na čelu, kažem, sve uradili da taj broj povratimo i prije mjesec dana mi taj broj opet imamo i nadam se da ćemo uskoro izaći sa našim proizvodima, da plasiramo naše proizvode na evropsko tržište. Kompanija Franca je, osim na domaće tržište, fokusirana i na izvoz. Najveći naš izvoz je Republika Srbija i Republika i jednim dijelom Bosna, Makedonija i Kosovo.
znači ove godine imamo povećanje ovog izvoza, imamo dobru saradnju sa sve četiri ove zemlje u okruženju, tako da smo baš zadovoljni, jer svakim danom imamo porast jedan, a kada imamo porast, to znači da nam je kvalitet proizvoda bolji, kvalitetniji i da ga usavršavamo svakim danom. Kod vas je u potpunosti riječ o jednoj zaokruženoj proizvodnji. Imate dijelom i sopstvenu sirovinu, potom imate klanicu, prerađivačke kapacitete i na kraju imate objekte u kojima se vaša roba i plasira, dijelom maloprodajni, a dijelom hotelski kapaciteti. Mi smo zaokružili proces prvo proizvodnje, znači imamo naše sopstvene farme, naše farme uzgajamo oko 600 bikova u turnusu godišnje, to je 1000 i nešto tona mesa. Uzgajamo 2000 tona pilećega mesa, znači sa našim kooperantima zdravog mesa, gdje smo sada mogu vam reći najbolji proizvod, možemo slobodno da kažemo da je ta proizvod organskog porijekla, samo još gledamo da ga certifikujemo i to ćemo uskoro raditi na tome. Imamo kooperante kako kod pilećih farmi, tako i kod junećih farmi, tako da sada imamo 27-8 farmi kooperanski gdje proizvode i oni 2000 junadi u tovu i mi smo sada da kažem, s jednim velikim dijelom, konzumnim mesom, pokrivamo naše maloprodajne, najvećim dijelom naše maloprodajne objekte. Veliki broj poljoprivrednih proizvođača u državi oslonjen je upravo na kompaniju France, jer su oni uz kompaniju Goranović glavni otkupljivači u državi. Od Ulcinja do Plužina, od Plužina do Pljevalja i do Berana, znači sve tržne viškove, najveće dijelo kompanija Meso Promet kupi i mislim da ćemo i ove godine na zadovoljstvo svih građana i poljoprivrednih proizvođača otkupiti svako grlo stoke koje se kako krupne, tako i sitne stoke. Proizvođači se oslanjaju na nas, mi smo nekada davno poručili da ono što proizvedu da mogu da plasiraju kod nas, da ćemo mi to otkupiti, da nećemo nikoga ocjenjivati, da ćemo ono što otkupimo platiti, to i radimo. Jer mi smo u istinski servis za građane, mi radimo velike kapacitete naših proizvodnih pogona, baš zbog toga da bi taj proizvod građani imali gdje da plasiraju. U posljednje vrijeme nijeste fokusirani samo na otkup mesa, već otkupljujete i velike količine sira. Tačno, zadnje nekoliko godina vršimo otkup na teritoriji Bijeloga polja, Petnice, Deranske opštine i jednim dijelom Pljevalja. Što se tiče bijeloga sira, mi smo dužni, i to je jedna vrsta kooperative, da poljoprivrednicima obezbijedimo posude da adekvatno taj sir smjeste, da ga usire na pravi način, da ga certifikuju, da znamo od kojeg je proizvođača sir, kada dođe u naše prodavnice, u naše supermarkete, svaki sir mi znamo od koje je domaćinstvo i tako da do sada nismo imali problema i da svakim danom sve se više i više poljoprivrednika i registruje i radimo po nekakvim, gledamo da te ljude uvedemo u standarde i da imamo što više registrovanih ljudi, jer to je na kraju krajeva i za našu kompaniju nešto korisno, da bi imali i mi neke benefite ako radimo sa ljudima koji su registrovani i koji više neće morati da iz nekakvih sumnjivih objekata prodaju taj spet proizvod. U kompaniji France završava se proces modernizacije. Uz kvalitetnu sirovinu sa domaćeg tržišta, savremenu opremu te stručan kadar, dolazi se do uspjeha. Kao poseban proizvod ističu goveđi pršut i kulen. No bez podrške države, kako kaže Hilmija Franca, ne bi uspjeli. Imamo izvanredno
saradnju sa državom, kako sa državom, tako i sa institucijama koje rade u državi, tipa IPARD-a, tipa Ministarstva ekonomije, druge institucije. Znači, mi smo ove godine aplicirali za IPARD projekat, iskoristili smo taj IPARD na najbolji način, kupili smo savremene mašine, tako sa tom opremom mi sada radimo mnogo kvalitetnije, mnogo bolje, sa mnogo manje ljudi, ali preciznije, i to nam se pokazalo i ove godine, jer u ovom trenutku imamo sada 10% povećanja u odnosu na prošlu godinu promet, a tek smo te mašine skoro instalirali i mislim da će to efekat tek puni biti iduće godine. Ovom prilikom treba da se zahvalim i državi, i posle svega što nam se zadesilo, svi su bili na terenu, bili su uz nas. Dugo je ovo trajalo, ali evo na kraju i benefiti su došli. To su bile naše priče za danas. Ali moramo naglasiti da, kao što ste vidjeli, novca u agrobudžetu ima, a od ideja i rada zavisi da li će se do njega doći. Zato razmišljajte, planirajte i, ono što je najvažnije, prijavljujte se na javne pozive. A mi vas pozdravljamo do sljedećeg druženja za 7 dana.